Danas je pred većnicima između ostalog bila i predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu, takozvani rebalans budžeta i ja bih da podsjetim da je taj rebalans već bio najavljen još prilikom donošenja odluke o izvornom budžetu i potreba za tim rebalansom je iz dva osnovna razloga, to je višak sredstava koji su prenešeni iz prethodne godine, treba se rasporede u ovu budžetsku godinu i druga bitna stvar je da su sredstva od eksproprijacije škole u Crnokrištu prihodovana prošle godine, a da su radovi na izgradnju nove škole u Staničenju pri kraju, tako da je potrebno da su u ovoj godini ti radovi plate. Dakle, ukupna visina prihoda i primanja, odnosno rashoda i izdataka budžeta, ovim rebalansom je utvrđeno u iznosu od 1.565.000.000 dinara, što je povećanje od 204.900.000 u odnosu na izvorni budžet. U delu prihoda, kao što sam rekao, najveća stavka je prenos sredstava i utrošenih sredstava iz prethodne godine. Reč je o cifri od 195.000.000. Pored toga, planirano je povećanje prihoda od imovine u iznosu od 6.000.000 dinara. Planirano je povećanje naknade za korišćenje šuma i šumskog zemljišta u iznosu od 2.000.000 dinara i povećanje ostalih prihoda osnovu ostalih poreza u iznosu od 1.900.000 dinara. Sa druge strane, ta sredstva su raspoređena pre svega na poziciju stalnih troškova za većinu budžetskih korisnika, gde se svesno ušlo prilikom izrade iznovnog budžeta na nivou od 50% tih potreba, upravo iz razloga što se znao da će ovim rebalansom to biti na neki način korigovano, tako da su po tom osnovu izdvojena sredstva od 86.000.000 dinara, pre svega je reč ovde o osnovnom i srednjem obrazovanju. Dakle, to je nešto što je već bilo planirano prilikom izrade osnovnog budžeta. Pored toga, kao što sam rekao, izdvojeno je oko 32.500.000 dinara po osnovu ekspropriacije škole u ovom Crnokrištu. Dakle, ta sredstva se raspoređuju na potrebe investicije škole Duško Radović, odnosno za izgradnju nove škole u Staničenju i za ostale njihove kapitalne projekte. Takođe bih izdvojio i opredeljenje 2.000.000 dinara dotacije opštoj bolnici za popravku skenera. Takođe je bitno reći da je izdvojeno 4.100.000 dinara za Dom zdravlja Pirot, za potrebe specijalizacije, takođe za neke investicione radove koji su u njihovim planovima i programima. A pored toga, značajno je reći da su opredeljena sredstva za sportski centar, za upravljanje zatvorenim bazenom i Strljanom, što je dato njima na upravljanje prethodnom odluku. To je otprilike što se tiče budžeta. Pored rebalansa budžeta, iz finansijske oblasti je bitno reći da je doneta, odnosno da je razmatrana odluka o vršenju eksterne revizije završnog računa budžeta opštine Pirot za 2014. godinu. Kao što je poznato, Državna revizorska institucija donosi plan i program svojih aktivnosti za jednu godinu. U njihovom planu i programu za 2015. godinu nije predviđeno vršenje revizije od strane Državne revizorske institucije budžeta opštine Pirot, tako da je shodno tom njihovom programu bilo neophodno da se, a imajući u vidu zakonsku obavezu, da se donese odluka da se izabere eksterni revizor koji će vršiti reviziju završnog računa opštine Pirot. Takva odluka je donešena, odnosno predložena Skupštini da donese, a dalje nadležnost je u sprovođenju je u nadležnosti opštinske uprave opštine Pirot. Pored toga, ja bih još izdvojio samo još razmatranje plana rada sa finansijskim planom Doma zdravlja Pirot i apotekarske ustanove Pirot.